Ja sam Palma i želim vas pozdraviti ispred udruge Građanski aktivizam. U suradnji sa udrugom osoba s invaliditetom Sisačko-moslavačke županije i Petrinjskog HVIDRA provodimo projekt Otvoreni keramički atelje. Znanja koja steknete na ovim radionicama moći ćete kasnije nadograditi u keramičkom ateljeu i besplatno koristiti prostor, opremu, mentorstvo, materijale i sve druge alate koji su vam potrebni za rad. Bog, ja sam Valentino. Nasljednik sam stoljetne tradicije petrinjskog lončarstva. Što je to keramika? Što je to lončarstvo? Zašto je ona velika posuda na ulazu u grad? Kako se suši i oblikuje glina i koliko je potrebno da se ona ispeče i postane uporabni predmet? Sve to, ali i mnogo više, možeš saznati ako nam se pridružiš na ovom online tečaju. Zato, ako i ti želiš imati ovakvu šalicu za čaj ili kavu, javi se, pridruži nam se, bit će zabavno.